Poslednjih dana u sportskom centru u Požarevcu rađeno je na organizaciji programa koji će biti realizovani u narednom periodu. Za nedelju 28. maja najavljen je crossfit koji će se održati na stadionu malih sportova sa početkom od 20 sati. Kup u bench presu zakazan je za 18. maj na terenu stadiona malih sportova. Najavljena sportska dešavanja u crossfitu i bench pressu su otvorenog tipa za sve građane koji vole sportska dešavanja, rečeno je na konferenciji za novinare u sportskom centru Požarevac.